A BiH je u prvih 6 mjeseci ove godine zabilježila pad izvoza za 8,18%. Najviše su podbacile 3 tarife. Električna energija, proizvodi od željeza i čelika te tekstilna industrija. Direktor sektora za makroekonomski sustav Vanjsko-trgovinske komore BiH na konferenciji za novinare je istaknuo kako je ukupan obujam vanjsko-trgovinske razmjene smanjen za 303 milijuna maraka. Od toga izvoz u referentnom periodu iznosi 8,2 milijarde konvertibilnih maraka, što je opet smanjenje za 8,18% u odnosu na referentni period prethodne godine, ili izraženo brojevima nekih 729 miliona maraka. Ako pogledamo uvoz, vidjet ćemo da je uvoz bio nekih 14,3 milijarde maraka, što je povećanje u odnosu na referentni period prethodne godine za nekih 307 miliona maraka. Deficit je dakle 6,1 milijardu maraka. Njemu su pridonijele 3 tarife. To su električna energija u iznosu 382 miliona maraka pada u odnosu na isti referentni period prethodne godine. Proizvodi željezo i čelik pad preko 200 miliona, te proizvodi tekstilne industrije pad preko 70 miliona. Zašto se ovo dešava? Bosna i Hercegovina, vidjeli ste i kroz prezentaciju, oslonjena na Evropsku uniju kao najznačajnijeg partnera. Bilo koja dešavanja na nivou Evropske unije apsolutno se reflektuju na Bosnu i Hercegovinu i veoma se rijetko može desiti da neko dešavanje na nivou Evropske unije nema refleksiju na Bosnu i Hercegovinu. Postoje i pozitivni pokazatelji. Izvoz je povećala namjenska i farmaceutska industrija, a najuspješnija je drvna. Drvna industrija je jedina grana privrede koja je u ovom polugodištu stvarala suficit u robnoj razmjeni i on iznosi blizu 600 milijuna konvertibilnih maraka. Ovo nam je jedan jako dobar pokazatelj koji nas može upućivati da će do kraja godine taj suficit iznositi oko jednu milijardu konvertibilnih maraka, a to je jednako nekim godinama kada se drvna industrija nije suočavala sa ovakvim izazovima. Predstavljeni rezultati vanjsko-trgovinske razmjene naše zemlje su zapravo i refleksija europske ekonomije koja je također opterećena brojnim problemima.